Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Kako prenose mediji, a kako se da vidjeti u stravičnim snimcima na društvenim mrežama, još jedna pravoslavna crkva je srušena i to na sasvim legalan način. Naime, Srpska pravoslavna crkvena opština ovu crkvu je izgradila na imovini koju je u vrijeme ratnih razaranja u periodu od 1992. do 1995. godine Fata Orlović morala da napusti zajedno sa 7 decom i mužem koji je potom ubijen. Nakon dugogodišnje pravne bitke, Evropski sud za ljudska prava je 1. oktobra 2019. godine donao presudu kojom se nalaže da Bosna i Hercegovina mora da ukloni tu crkvu. Mediji dalje prenose kako je ovim učinjena dobra stvar i kako je pokazan primjer, no malo ko prenosi da je ovo ipak verski objekat i da bez obzira koje smo vere, ovakve stvari nisu, kako bi narod rekao, od Boga.